Uvaženi gledalci, pratite Top A1. Ja sam Alenka Vujović, a ovo su najvažnije vijesti dana. Crna Gora slavi 13. jul. Manje inostranih ulaganja u Crnu Goru. Nastavljaju se tropski dani. Crna Gora danas slavi 13-julski ustanak koji je bio najveći ustanak protiv fašizma u okupiranoj Evropi 1941. godine. U vrijeme Jugoslavije 13. jul se u Crnoj Gori obilježavao kao dan ustanka naroda Crne Gore, a od nezavisnosti 21. maja 2006. godine slavi se i kao dan državnosti u znak sjećanja na 13. jul 1878. godine, kada je Crna Gora na Berlinskom kongresu priznata kao samostalna država. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović položio je vijenac na spomenik partizanu borcu na Gorici povodom 13. jula. Nakon polaganja vijenca na Vučijem dolu i predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević čestitao je građanima 13. jul i poručio da bi svi trebalo da afirmišemo one stvari oko kojih nema dilema. Vijence na spomenik partizanu borcu na Gorici položile su i delegacije Socijalističke narodne partije, Demokratske narodne partije, Građanskog pokreta URA i Socijaldemokratske partije. Ambasador Srbije u Crnoj Gori Vladimir Božović čestitao je Dan državnosti svim građanima Crne Gore, navodeći da Crnoj Gori želi sve što želi Srbiji, a to je da se ljubav prema zemlji pokazuje brojem izgrađenih kilometara puteva, škola, bolnica, vrtića i otvorenih radnih mjesta. Slava svim besmrtnim junacima koji život položiše za državu Crnu Goru i njenu slobodu. Živjele bratske države Crna Gora i Srbija, poručio je Božović. Predsjednik Nove srpske demokratije i jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, kazao je da su borci protiv, kako je naveo, diktature Mila Đukanovića veoma razočarani potezima aktuelne vlade Crne Gore. Naročito što je pogrešne korake potpuno suprotno njihovim očekivanjima napravio neko sa naše liste koju su oni svesredno podržali, naveo je Mandić, dodajući da je 13-julski ustanak bio opštenarodni ustanak kao odgovor na proglašenje Petrovdanske fašističke Crne Gore. U Virpazaru je potpisana 13-julska deklaracija koja će, kako tvrdi Vladimir Pavićević, direktor Društva za istraživanje politike i političke teorije, biti centralni dokument nove političke platforme za Crnu Goru. U 13-julskoj deklaraciji se ukazuje da je Đukanovićev DPS za tri decenije upravljanja Crnom Gorom uradio sve što je mogao da razori tradiciju Crne Gore, dok je vlada Zdravka Krivokapića, kako se navodi, neodgovorno i nesmotreno propustila šansu da Crnu Goru usmjeri ka reformama. Autori deklaracije poručuju da je svaki građanin koji je odgovoran privržen razvoju multikulturnog i multivjerskog sklada i zagledan u evropski horizont, životno zainteresovan za prevagu emancipovanih ideja u crnogorskom društvu i da je danas nužno uložiti sav rasuti potencijal kako bismo gradili bolju Crnu Goru. Novi sastanak vladajuće većine najvjerovatnije će biti održan nakon praznika, odnosno krajem ove sedmice. Do sada su održana dva sastanka u cilju pronalaska rješenja za izlazak iz aktuelne političke krize, kako u izvršnoj, tako i u zakonodavnoj vlasti, a dogovor je da treći sastanak organizuje funkcioner Ujedinjene Crne Gore, Goran Danilović. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, je nakon posljednjeg sastanka kazao da je njihov predlog da se bira nova vlada i da su predložili da novi premijer bude Miodrag Lekić iz koalicije Mir je naša nacija, a da bi funkciju predsjednika Skupštine preuzela koalicija za budućnost Crne Gore. Lokalni izbori trebalo bi da na proljeće iduće godine budu održani u 17 opština istog dana, uz mogućnost da u Tuzima, gdje mandat lokalnoj skupštini ističe 2023. godine, dođe do skraćenja mandata i prijevremenih izbora kako bi i oni bili održani u istom terminu. To je zaključak predloga zakona o dopuni zakona o lokalnoj samoupravi u koji je dan imao uvid, a koji je predložio predsjednik skupštine Aleksa Bečić. Kako se navodi, prve naredne izbore za odbornike u Skupštini prijestolnice Cetinje i Skupštinama opština Mojkovac, Petnica, Ulcinj i Berane, u skladu sa ovim zakonom, predsjednik države raspisaće istovremeno sa raspisivanjem redovnih izbora za odbornike u Podgorici, Baru, Bijelom polju, Danilovgradu, Kolašinu, Plavu, Plužinama, Pljevljima, Rožajama, Žabljaku i Šavniku.
Izvršni direktor Savjeta stranih investitora Crne Gore Ivan Radulović kazao je da je priliv stranih direktnih investicija u prva četiri mjeseca ove godine iznosio 238 miliona eura, što je za 44 miliona eura manje u poređenju s istim periodom prošle godine. To jeste znak za zabrinutost, možda ne za uzbunu, ali jeste za zabrinutost. Poruka koju mi šaljemo kontinuirano je da moramo imati predvidiv i transparentan poslovni ambijent, rekao je Radulović. Kada je riječ o strukturi stranih direktnih investicija, Radulović kaže da je 25% njih iz zemalja Evropske unije, a 20% ih je iz zemalja regiona. U Crnoj Gori je u posljednja 24 časa registrovan 31 novo pozitivni slučaj infekcije koronavirusom, a nije prijavljen ni jedan smrtni ishod povezan sa tim virusom, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje Crne Gore. Laboratorije instituta, druge javne i privatne laboratorije, završile su kontrolu 1427 uzoraka na novi koronavirus. U prethodnih 24 sata prijavljen je oporavak kod 26 pacijenata. Nova runda dijaloga Beograda i Prištine na visokom političkom nivou između predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera privremenih institucija u Prištini Aljbina Kurtija održat će se u ponedjeljak 19. jula, izjavio je portparol Europske unije Peter Stano. Upitan da li je u međuvremenu došlo do napretka u razgovorima na tehničkom nivou, Stano je rekao da napretka ima od sastanka do sastanka, dodajući da je dijalog proces koji traje i koji je fokusiran na međusobno prihvatljivom, pravno obavezujućem i sveobuhvatnom sporazumu o normalizaciji odnosa. U požaru koji je izbio u COVID bolnici u iračkom gradu Nasirija poginulo je više od 60 osoba. Uzrok požara još nije poznat, ali izvještaji ukazuju na to da je vatru izazvala eksplozija boce sa kiseonikom, prenosi BBC. Irački premijer Mustafa Al-Kadhimi naredio je hapšenje šefa bolnice. U aprilu je u sličnoj tragediji stradalo više od 80 osoba u bolnici za COVID pacijente u Bagdadu, kada je požar također izazvala eksplozija boce sa kiseonikom. Revanš susretom prvog kola kvalifikacija za Ligu šampiona fudbaleri budućnosti danas će ugostiti ekipu Helsinkija. Aktuelni šampion Finske slavio je u prvom meču sa 3-1, iako je već u prvih pola sata rezultat bio 3-0 za Skandinavce. Šampion Crne Gore uspije da postigne gol koji ostavlja nadu da se može doći do drugog kola. Za to je ekipi budućnosti potrebna pobjeda od makar 2-0. Utakmica na stadionu pod Goricom počinje u 20 sati. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A1. Ostanite i dalje uz naš program.